Budva je jedan od crnogorskih gradova koji se može pohvaliti širokom paletom događaja i manifestacija tokom čitave godine, pa je tako crnogorska prijestolnica turizma od juče bogatija za još jedan događaj u organizaciji Jadranskog sajma. 33 proljeća za redom Jadranski sajam organizuje sajam nautike, opreme za sport, kamping i rekreaciju. Po 24. put otvara svoje hale i prostore za međunarodnu turističku berzu i sajam turizma, opreme za hotelijerstvo i ugostiteljstvo i po 21. put ove godine u saradnji sa Agencijom za zaštitu životne sredine, sajam ekologije. Direktor Jadranskog sajma Rajko Bujković istakao je da će sajmovi na jedinstven način predstaviti turističku ponudu naše države. Ovogodišnji sajam nautike, 33. po redu, sajam ekologije i sajam turizma nude sajamske platforme koje na jedinstven način u potpunosti mogu prezentirati turističku ponudu Crne Gore. Posebno nam je zadovoljstvo što ovogodišnje sajamske priredbe okupljaju reprezentativan broj izlagača iz inostranstva. Dakle, 88 kompanija dolazi iz 10 država koje prezentiraju svoje proizvode i usluge. Vjerujem da će naši izlagači ostvariti dobre poslovne rezultate, a posebno želim istaći kolektivni nastup češke privrede i organizaciju Czech Trade koja je ove godine u okviru sajma ekologije dala poseban doprinos i svakako prilika da pozovemo sve one koji imaju interesa i koji se bave ekologijom da posjete Jadranski sajam i da ostvare priliku i da unaprijede svoj poslovni odnos. U ime čeških privrednika, gospodin Peter Šmajkal, šef ambasade Češke republike u Podgorici, kazao je da ga jako srećnim čini to što na Jadranskom sajmu prvi put učestvuju izlagači iz Češke i to baš na sajmu ekologije. Raduje me da na Jadranskom sajmu prvi put učestvuju izlagači iz Republike Češke baš na ovom sajmu ekologije. Nadam se da će učesnici ovogodišnjeg štanda Republike Češke pomoći ne samo daljem razvoju ekonomsko-trgovačkih bilateralnih odnosa između dvije tradicionalno prijateljske zemlje, kao što je Crna Gora i Republika Češka, ali ujedno i da se ovdje ostvari novi korak, odnosno doprinos održivom razvoju u vezi toliko bitne ekologije. Šef Czech Trade, Češke agencije za posticanje trgovine, gospodin Izudin Gušmirović, kazao je da Češka u svom zajedničkom nastupu na ovogodišnjem sajmu ekologije ima čast i zadovoljstvo da predstavi svojih 10 firmi koje učestvuju na ovom sajmu u oblasti energetike, obnovljivih izvora energije i održivog razvoja energetike i ekologije. Češka republika je bilježi u posljednje vrijeme veoma dinamičan rast trgovinske bilateralne saradnje u oblasti energetike, obnovljivih izvora i također ekologije. Mogu da istaknem da je Češka republika učestvovala u jednom veoma značajnom projektu ekološkom i mislim da je prilika da se to pomene u Crnoj Gori, jednoj od najvećih ekoloških crnih tačaka u Crnoj Gori, a to je sanacija jalovišta rudnika olova i cinka u Mojkovcu, gdje je Češka republika preko svojih fondova značajno participirala i češke firme su učestvovali u realizaciji toga projekta. Sajam će još danas i sutra biti otvoren za sve posjetioce, te ukoliko se želite upoznati sa svime što su izlagači pripremili, vrata Jadranskog sajma će vam biti otvorena.